nikada nisam, niti ću išao na čovjeka. Dakle, meni je degutantno i neprihvatljivo kada se bilo čija politička karijera ili ambicija, a posebice u gradu Zagrebu, gradi na imenu i prezimenu aktualnog gradonačelnika koji je legitimno izabran, čini mi se, u zadnjih puno, 6-7 mandata, dakle vlada gradom 20 godina. Tako da sve ovo što govorim, ne govorim da bih kontrirao gospodinu Bandiću, nisam to govorio da bih kontrirao ljudima koji vode Istarsku županiju, nisam to govorio da bih kontrirao gospodinu Komadini ili Obersnelu. Dakle, ja govorim o pojavnosti. Definitivno, kao što treba i valja provjetriti cijelu Hrvatsku, taj sam baš glagol upotrijebio, jer je vrlo indikativan i vrlo često spominjan u vrijeme u kojem živimo, valja provjetriti prostoriju zbog koronavirusa, da ne legne na pluća. Nama su na pluća, na kičmu i na sve nas legle određene političke opcije koje imaju vrlo loše rezultate. Niko u gradu Zagrebu, niko od stanovnika ne može kazati da je neizmjerno zadovoljan načinom na koji se vodi grad zbog toga što jednostavno nema liste prioriteta. Ne može se, i mislim da nije dobro, investirati u određene stvari u gradu Zagrebu koje stvari vode u onom principu, kako je rekla moja pokojna mater, izvana gladac, iznutra jadac. Dakle, mi imamo ozbiljnih infrastrukturalnih problema, mi imamo problema kao jedan veliki grad, jedna velika konglomeracija koju bi trebalo početi sustavno rješavati od prometnih pravaca, posebice sjeverju, od činjenice da mi živimo u gradu koji nema kvalitetnu projekciju razvoja u nekom sljedećem razdoblju, od činjenice da imamo jednu hipertrofiranu upravu u kojoj je jako puno ljudi, od činjenice da u tom holdingu se ne zna više uistinu ko pije, ko plaća, od činjenice da ne znamo i nemamo transparentan način trošenja novaca, a grad Zagreb je jedan od najbogatijih, ako ne i najbogatijih, konglomeracija, jedna od najbogatijih konglomeracija u Hrvatskoj. Dakle, potroši se svake godine 2 milijuna eura, recimo to kad se zbroji proračun i kad se zbroje novci koje zarađuje holding, i u tih 2 milijarde eura, sad vi pogledajte ovako, dakle, 20 godina puta 2 milijarde, to je 40 milijarde eura. Koji je to uistinu kapitalni objekt koji nije opterećen nekim hipotekama, da je napravljen u gradu Zagrebu i da bi vi sad nekog svoga prijatelja koji dođe od nekuda odveli i kazali, evo, mi smo ovo napravili. A 20 godina je prošlo. Vrijeme je jedan resurs koji je nepovratan. Čini mi se da je u gradu Zagrebu potrošeno ne samo 20, nego možda i 30 i 40 godina u zadnje vrijeme, a da nisu napravljeni ti kapitalni objekti. Dakle, nema stvari koje infrastrukturalno predviđaju Zagreb 2050. Zagreb 2100. itd. Znači, to je ono što nedostaje gradu Zagrebu. Samo se vatrogasno rješavaju problemi, je li bakici popela se mačka na drvo, pa evo odmah dođe gradonačelnik, skine mačku, je li negdje u Kozari Boku pukla cijev, evo pokupat ćemo cijev, je li tu negdje izbila rupa na cesti, onda ćemo zakrpati tu rupu na cesti. Generalno gledano, Zagreb se pretvara u grad stupčića, u grad krivo postavljenih zastava, u grad ležećih policajaca ili uspornika, hrvatska jako lijepa riječ, svako malo ja od svoje kuće do, ne znam, posla, prođem jedno 10 komada, ne znam zašto su i zašto su tako veliki, živio sam svugdje u svijetu, ali eto, takvi su kod nas. I ja mislim da će oporavak krenuti kada neko preuzme odgovornost za razinu šahti u odnosu na cestu. Ne znam, jeste primijetili, svaka šahta u gradu Zagrebu je udarna rupa. Probajte se provozati po nekim drugim gradovima, to se da popraviti, ja znam da je Zagreb na aluvijalnom tlu. Širok odgovor, ali i pitanje tako kako ste mi postavili, dakle, tu smo di smo zbog toga što se vodi to sve skupa na jedan malo neprimjeren rodijački način, a ne onako kako bi trebalo.